Mjesto netaknute prirode, bajkovitih predjela. Mjesto koje spaja sve generacije, sve kulture. Mjesto duge istorije, ali i ono koje njeguje moderan i savremeni stil. Za sve hedoniste koji vole dobru hranu, kvalitetno vino, zabavu i slobodu. Za sve one koji uživaju u ljepoti, ljubavi, zadovoljstvu. Za one koji punim plućima udišu sve svoje magične trenutke. Doboj, mjesto koje stvara uspomene. Dobro veče. Na početku smo posljednjeg ovog sedmičnog izdanja emisije Aktuelno u Doboju. Bezbjednosna situacija na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj bila je zadovoljavajuća tokom mjeseca jula. Rečeno je ovo na konferenciji za novinare Dobojske policije. Na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj tokom mjeseca jula evidentirano je ukupno 111 krivičnih djela, što predstavlja povećanje za više od 14% u poređenju sa istim mjesecom prošle godine. Ovo povećanje broja izvršenih krivičnih djela uglavnom se odnosi na krivična djela iz oblasti zloupotrebe opojnih droga, gdje je evidentirano ukupno 7 krivičnih djela, a prošle godine u julu mjesecu 2 krivična djela. Također izvršeno je 6 krivičnih djela i otkriveno privrednog kriminaliteta, gdje je ukupna materijalna šteta i ostvarena protivpravna imovinska korist u iznosu od 1.973.000 konvertibilnih maraka. Tokom sedmog mjeseca ove godine dogodilo se 88 saobraćajnih nezgoda, što predstavlja smanjenje za više od 5% u poređenju sa istim mjesecom lani. Broj nezgoda sa nastradalim licima je smanjen za 26,8%, a broj nastradalih lica ovim nezgodama smanjen je za čak 41,3%. Nažalost, tokom jula su se dogodile dvije saobraćajne nezgode u kojima su smrtno stradala tri lica, isto kao i u julu prethodne godine. Na području Doboja u jednoj saobraćajnoj nezgodi smrtno su stradali suvozač i putnik u vozilu, a na području Teslića jedan putnik dijete. Bezbjednosna situacija na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj bila je zadovoljavajuća tokom mjeseca jula, ocjenjeno je na konferenciji za novinare. U rasvjetljavanju krivičnih djela policiji pomaže video nadzor, odnosno 71 kamera koje su u decembru prošle godine postavljene u Doboju. Zahvaljujući video nadzoru, policija je uručila 2320 prekršajnih naloga. Vrijednost izrečenih kazni je oko 180.000 maraka. Obradili su 5.500 prekršaja, na obradu čeka još 2.000 prekršaja. S obzirom da je vrijednost video nadzora bila 300.000 maraka, mi sad trenutno imamo na plat negdje oko 902.000 maraka na osnovu počinjenih prekršaja. U dogovoru zajedno sa gradonačelnikom i gradskom upravom ovdje u Doboj mi idemo na proširenje video nadzora u smislu da nabavljamo IC uređaje, odnosno da postojeće kamere mogu raditi u noćnom modu, tako da mogu i u noćnim satima slikati, gdje se mogu identifikovati i lice i tablice i sve ostalo. Isto tako, testna je faza vezano za proširenje aplikacija što se tiče video nadzora, što se odnosi na detekciju lica, korištenje sigurnosnog pojasa, korištenje mobilnog telefona u vožnji, tako da ćemo ići i u tom smjeru na dogradnju videonadzora. Od početka rada videonadzora bilo je nekoliko specifičnih slučajeva. Jedno lice je čak počinilo 68 prekršaja, a kamere su otkrile i vozilo koje 6 godina nije registrovano. Druga ekipa muškog rukometnog kluba Sloga iz Doboja osvojila je prvo mjesto u drugoj ligi Republike Srpske i na taj način se plasirala u prvoligaško društvo. Tim povodom predsjednik Rukometnog saveza Republike Srpske Marinko Umićević i gradonačelnik Doboja Boris Jerinić uručili su im šampionski pehar i zlatne medalje.
Čestitajući igračima i treneru na velikom uspjehu, gradonačelnik Doboja Boris Jerinić je istakao da smo navikli na odlične rezultate dobojskih rukometaša bez obzira o kakvom takmičenju je riječ, te da se u klubu ozbiljno radi sa mlađim selekcijama. Svakako da je ovo jedan veliki uspjeh, naravno da i ova situacija vezana za pandemiju nas je možda u sjenku gurnula sve sportove, tako i rukomet, ali ne smijemo da prođe nezapaženo da je B ekipa osvojila prvo mjesto, da je se plasirala u prvu ligu i svakako da ovim mladim momcima koji su budućnost dobojskog rukometa je najmanje što možemo da odvojimo svoje vrijeme, da ih podržimo. Svakako da grad Doboj podržava rukometni klub Sloga i to nam je ambasador grada i obaveza svih nas i tako će biti u narednom periodu. Plasman druge ekipe Sloge koju mahom sačinjavaju igrači iz juniorske i kadetske selekcije u prvu ligu Republike Srpske nije nikakvo iznenađenje, tvrdi predsjednik Rukometnog saveza Republike Srpske Marinko Umićević, koji posjeća da je Sloga organizaciono i takmičarski rame uz rame sa Banjalučkim Borcem. Rukometni savez Republike Srpske polako staje na svoje noge, još uvijek nam fali sredstava kao i u rukometu, ali da je ovako više entuzijasta kao što je u Doboju, da toliko pomaže rukomet. Jednostavno moramo više pokazati svi razumijevanja, rukomet je jedan dobar sport, pa smo razgovarali i gradonačelnik se složio da ovdje Doboj bude domaćin finala Kupa Republike Srpske sredinom septembra u ovoj dvorani ovdje, pošto je otvoren prostor, da ove godine ne bi izgubili Kup Republike Srpske. Ja sam na tome zahvalan što je pokazao interes da budu domaćini ovdje u Doboju. Šta reći, Doboj je grad rukometa, Doboj je grad sporta, Sloga iz Doboja je ponos Republike Srpske, pa i Bosne i Hercegovine na koncu konca i bivšoj Jugoslaviji. Svaka čast, skidamo kapu, zahvalan sam i gradu Doboju i gradonačelniku i mislim da je ovo veliki potencijal, ova mlada ekipa. Nažalost, sve košta, ali moramo naći sredstava i doći rezultati. Igrači žale što je sezona prekinuta zbog pandemije virusa korona, jer im je želja bila da prvenstvo u drugoj ligi Republike Srpske okončaju bez poraza. Nastavit ćemo da se borimo u prvoj ligi, čekaju nas novi izazov, još je jača liga, bolje ekipe, mi ćemo se truditi dati svoj maksimum, da pokušamo i to osvojiti kao što smo i ovo osvojili. A što se tiče prve ekipe, tu smo da i to osvojimo. Nadamo se najboljem rezultatu, da dva trofeja opet budu sa 2020. i 2021. u Doboju. Zasluženo smo osvojili prvo mjesto, žao nam je što se takmičenje prekinulo zbog korone virusa, ali mi smo ubijeđeni da bi osvojili tu ligu. Velike zasluge za osvojeni trofej i plasman u prvoligaško društvo pripadaju i treneru koji je izvukao maksimum iz mlade i talentovane ekipe. Sada slijede utakmice sa jačim protivnicima, ali ambicije i dalje ostaju visoke. Momci zasluženo prvo mjesto bez poraza smo uzeli i imali smo dvije nerešene utakmice. Kad smo otišli nekompletni, nismo bili kompletni. Inače, ja mislim isto da se igrao i ovaj drugi dio sezone, da bi bez poraza završili. Jer smo najveći konkurenta Kalužera u zadnjoj prvenstveno kolu pobjedili na njihovom terenu. Ima materijala? Pa otprilike ova ekipa može da se nosi i u prvoj ligi ako budu svi igrači mogli igrati. A ako ne budu igrali za svi, ni 4-5 za prvi tim, ako ostanu ovamo kod nas, u drugom timu, znači pri vrhu, može 5-6 sigurno možemo biti sa ovim momcima, ovim mladim momcima. Nekolicina igrača je priključena prvom timu Sloge i oni već imaju iskustvo igranja u Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Oni nešto mlađi, pretežno kadeti, nastavljaju rad sa svojim trenerom pripremajući se za start prvenstva prve rukometne lige Republike Srpske. Toliko za ovaj petak. Nove priče iz grada na tri rijeke donosimo u ponedjeljak. Doviđenja.